Iako ni problem sa prostorom za treniranje nije potpuno rešen, mnogo veće poteškoće za karate klub Bushido jesu putovanje i nedostatak opreme. Tu će pomoći opština Crveni krst i privredno društvo Jugoistok. Opština Crveni krst svojom donacijom će da pokrije troškove odlaska na takmičenja Evropska svetska prvenstva naših takmičara s naše opštine, a Jugoistok kao generalni sponsor kluba će da se bavi nabavkom opreme što se tiče trenerki, kimona. Imamo preko 200 takmičara naše dece koje se bave ovim sportom. Gradska opština Crveni krst je tu da pomogne ovom klubu. Pomagali smo do sada, pomoći ćemo i dalje. Klubu nedostaje oko 35 kompleta trenerki i kimona, što će, kažu, koštati do 200.000 dinara. Ali da dobri rezultati pristižu uprkos poteškoćama, pokazuje jedna od mlađih karatistkinja, koja u svojoj kolekciji ima 15 medalja, od toga čak 13 zlatnih. Aktivno se bavim 2 godine karateom, ali trebaju dodatni treninzi, kod kuće, ne samo na treningu. Ja sam vežbala i postigla sam ovaj rezultat. Da niški karatisti ostvaruju zapažene uspehe i na domaćim i na stranim takmičenjima potvrđuju i u Karate Savezu Srbije. Ovaj sport je, kažu, u dobrim rukama. Ovo nije krajnji domet Niša, jer ja niški karate dobro poznajem i tu postaje jedna tradicija velika, ali da je ovo već budućnost samog Niša. Što se tiče karatea, pretpostavljam da će tako da bude i ostalim sportovima. S obzirom na to da se Niš na prethodnim turnirima pokazao kao dobar domaćin, u Pragu je nedavno odlučeno da upravo ovde 2017. godine bude održano evropsko prvenstvo.